Dobrodošli na moj kanal. Danas ćemo praviti wafl ili baking kolač. Razbiti 3 jajeta i umutiti. Zatim dodati 150 g šećera. Jednu kesicu vanilinog šećera. Sto 50 ml mlijeka. Dvesta 50 g brašna pomiješati sa jednom kesicom praška za pecivo. Jednom kašičicom gustina. I malo soli. Polako i postepeno dodavati mlijeko i jajima. Sto 25 g putera istopiti i dodati smesi. Naša smesa je spremna. Mašinu za baking kolač premazati sa uljem sa obe strane. Smesu razliti i peći dok ne dobije lepu boju. Baking kolač posuti sa šećerom u prahu. Prijatno. Dekorisati sa šumskim voćem i preliti sa medom ili javorovim sirupom. Ukoliko vam se svidio ovaj recept, zapratite moj kanal za još novih videa.